naša pacijentkinja Silvana Alsović, koja je juče primljena u lošem opštem stanju zbog velike uznemirenosti, glavobolje, vrtoglavice, bolova i teskobe u grudima, pošto je u dužem periodu izložena jednom jačem stresu, a sigurno da je ova optužba iskonstruisana o njenom učešću u ubistvu, inače njenog velikog prijatelja Olivera Ivanovića, uticala na naglo pogoršanje njenog zdravstvenog stanja, je na internom odelenju u poluintenzivnoj nezi u poboljšanom zdravstvenom stanju u ovom trenutku, posle observacije i terapije koje je dobila od internista kardiologa i u konsultaciji sa drugim lekarima, tako da je u ovom trenutku ona u relativno stabilnom zdravstvenom stanju.